sve do Omiša, je ponovno strah da će ponovno ta brza cesta Split Omiš zbog ovih ušteda se produžiti rokovi i ovako su dugoročni, čeka se desecima godina ta cesta. Smatrate li vi da je to uopće opcija na kojoj bi se, o kojoj bi se trebalo razmišljati da se produži? Pa s obzirom, dakle, da je HDZ u 10. izbornoj jedinici dobio najviše glasova i da dobiva iz izbora u izbore najviše glasova, ja mislim da su ljudi koji tamo žive to zaslužili. S obzirom na prometne čepove, na jednostavno kaos koji se događa u prometu, ja mislim da taj projekt ne smije zbog ovoga stati. Tako da ja sam uvjeren, evo, da će HDZ barem respektirati činjenicu koliko su glasova tamo dobili, ako već ne vode računa u istinu o interesima građana. Ja